Raspad Jugoslavije predstavlja jedan od najtežih i najkrvavijih događaja u Evropi nakon Drugog svjetskog rata. Etnički sukobi, nacionalizam i spoljni uticaj doveli su do razbijanja velike države na male, ali to nije bilo samo političko i geografsko cepanje minus, bila je to tragedija za mnoge narode na Balkanu. U ovom videu otkrivamo vam istoriju i događaje koji su doveli do raspada Jugoslavije, kao i njihove posljedice koje se i dalje osjećaju. Pripremite se za jedno putovanje kroz vrijeme koje će vas ostaviti bez daha. Raspad Jugoslavije bio je složen događaj koji se odigrao krajem 20. veka. Jugoslavija se sastojala od 6 država, koje su predstavljale različite etničke grupe i nacije, a to su bili Slovenija, Hrvatska, Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Makedonija. U to vrijeme, Jugoslavija je bila pod vlašću komunističke partije, a njen vođa, Josip Broz Tito, koji je umro 1980. godine, bio je kultni lik. Nakon Titove smrti, Jugoslavija je prošla kroz političku krizu, a ekonomska kriza i nejednakosti između različitih regija su se samo pogoršavale. Nacionalne napetosti između etničkih skupina u Jugoslaviji su eskalirale u krvave sukobe, posebno u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, što je dovelo do raspada Jugoslavije. Spoljni uticaj, uključujući uticaj SAD minus, a i Evropske unije, kao i geopolitičke i geostrateške interese drugih zemalja u regionu, također su igrali važnu ulogu u raspadu Jugoslavije. Njihov uticaj je dodatno rasplamsao nacionalne napetosti, a međunarodna zajednica je kasnije intervenisala kako bi okončala rat i uspostavila trajni mir u regionu. Raspad Jugoslavije i ratovi koji su uslijedili odneli su desetine hiljada života, a milioni ljudi su izgubili svoje domove i bili prisiljeni da napuste svoje zemlje. Ovaj događaj ostavio je dubok i bolan trag u istoriji jugoslavenskih naroda. Raspad Jugoslavije je bio jedan od najtežih i najkrvavijih događaja u Evropi nakon Drugog svjetskog rata. Iako su se napetosti među različitim etničkim grupama nagomilavale tokom godina, pravi razlog za raspad Jugoslavije bio je neuspjeh komunističkog režima da se prilagodi novim političkim i ekonomskim uslovima. Slovenija i Hrvatska su prve napustile Jugoslaviju, a nakon njih su uslijedile i druge države. Najduže i najkrvavije razdoblje bilo je u ratu u Bosni i Hercegovini, u kojem su se borile snage bosanskih Srba, Hrvata i Muslimana. Srbija, pod vođstvom tadašnjeg predsjednika Slobodana Miloševića, bila je među ključnim igračima u ovom sukobu. Ratovi u Jugoslaviji su imali ozbiljne posljedice na region i njegove narode. Veliki broj ljudi je poginuo, a mnogi su ostali bez domova i prisiljeni da napuste svoje zemlje. Ovaj događaj je ostavio trajni uticaj na Balkanu i dalje ima značajan uticaj na politiku i društvo u ovom regionu. Jedan od ključnih faktora koji je doprineo raspadu Jugoslavije bio je i jačanje nacionalizma, koji se javio kao reakcija na centralizovanu vlast komunističke partije. Različite nacionalne grupe su počele da se bore za svoja prava, a etničke napetosti su se pogoršavale usled nejednakog tretmana u političkom, ekonomskom i kulturnom smislu. Nakon raspada Jugoslavije, na Balkanu je došlo do velikih društvenih i političkih promjena, a neke od njih su još uvijek prisutne. Većina zemalja nastalih nakon raspada Jugoslavije sada teži ka integraciji u Evropsku uniju, ali ima i onih koje se još bore sa političkim i ekonomskim izazovima. Ipak, u posljednjih nekoliko decenija, Balkan je pokazao znakove pomirenja i saradnje, a postoje i inicijative koje teže ka izgradnji boljih odnosa i saradnje među zemljama u regionu. Međutim, trajni mir i stabilnost u regionu još uvijek predstavljaju izazov i zahtevaju dugoročne napore i posvećenost svih zemalja i naroda u ovom delu svijeta. Hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme i bili sa nama u ovoj priči o raspadu Jugoslavije. Nadamo se da vam je ovaj video pružio korisne informacije i podstakao razmišljanje o važnosti historijskih događaja i njihovom uticaju na sadašnjost. Vidimo se uskoro sa novim zanimljivim temama. Do sljedećeg puta, pozdrav!